Od 18 časova građanima Banja Luke na raspolaganju je nova saobraćajnica Paralela. Spaja naselja Lauš i Paprikovac. Objekat čija je izgradnja počela u novembru prošle godine, završen je prije roka. Njegova izgradnja koštala je 2,7 miliona maraka. Po komplikovanosti terena, jedan od složenijih infrastrukturnih projekata u Banja Luci konačno je završen i na raspolaganju i građanima. 800 metara je dugan, dio je i ovaj 80-metarski vijadukt iza mojih leđa. Za Banja Luku Paralela znači novi put do Univerzitetskog kliničkog centra za mještane dva naselja Lauša i Paprikovca. Ona znači manje saobraćajnih gužvi. Bar se u anketi mještani uglavnom tome nadaju. Nova saobraćajnica skraćuje i put između dva naselja koja su do izgradnje Paralele spajale dvije autobuske linije. Mislim da su radili pravu stvar. Mislite da će smanjiti gužve? Mislim da će smanjiti gužve. Radimo u bolnici. Ali krenuli da, ste pješke. Da, kuće se poprijeko, bit će brže i bolje. Najveća korist, pa vjerovatno za saobraćaj, ne znam što drugo. Manje gužve? Pa to. Ideja je i da se uz novo izgrađenu saobraćajnicu gradi i novo naselje. Ovaj kvart ima potencijal da se razvija kao jedna zona kvalitetne gradnje života za 21. vijek, u kome će se na planski, doziran, organizovan način moći složiti i dio stambene gradnje, i rekreativni, i sportski, i parkovski sadržaj. Konfiguracija terena uslovila je cijenu Paralele koja je koštala 2,7 miliona maraka. Od tog iznosa vlada je realizaciju projekta podržala sa 2,5 miliona. Koliko je ovo bitan jedan infrastrukturni projekat koji će povezivati različite dijelove grada, omogućiti bržu komunikaciju, a u 21. vijeku sve se zasniva na brzoj komunikaciji, brzom protoku i ljudi i dobara informacija. Prema tome, ovo je jedan objekat koji prati grad Banja Luka. Ono što je koncept razvoja i ne samo ovog naselja ili ovih naselja, jeste zapravo da imamo jedan modern, savremen evropski grad, ali isto tako da taj grad nije dehumanizovan, nego naprotiv imamo dosta, dakle, onih sadržaja koji su važni za život i naše najstarije populacije penzionera, naših porodica, naravno naše djece. Uslovi za izgradnju ove saobraćajnice stvoreni su nakon što se grad završetkom višegodišnjeg sudskog spora upisao u zemljišne knjige kao vlasnik nekadašnjeg voćnjaka.